Jedan od ciljeva revizije pod strategije za komuniciranje sa javnošću jeste osigurati stalnu podršku strukturama protiv minskog djelovanja u Bosni i Hercegovini i koordinisanim radom sa svim subjektima podići svijest, interesovanje i povjerenje kako domaćih vlasti, tako i međunarodno uticajnih faktora. Radionica je vezana za reviziju pod strategije komuniciranja protiv minskog djelovanja. To je jedna redovna aktivnost u okviru revizije, znači uopšte strategije protiv minskog djelovanja za period 2009-2019. Radionica se organizuje u saradnji sa Međunarodnim komitetom Crvenog krsta, znači bez njihove pomoći ovo ništa ne bi bilo moguće. Juče i danas smo uspjeli da okupimo u toku ove radionice sve glavne aktere iz vladnog i nevladnog sektora koji su uključeni uopšte u proces protiv minskog djelovanja, a cilj nam je znači poboljšanje komunikacijonih kanala između svih subjekata koji su na ovaj način uključeni u protiv minskog djelovanja u Bosni i Hercegovini. Učesnici na ovoj radionici bili su Centar za uklanjanje mina u BiH, Ministarstvo civilnih poslova, Evropska komisija, EUFOR, Oružane snage Bosne i Hercegovine, Civilna zaštita Republike Srpske i mnogi drugi.